Cvijanovićeva je na konferenciji za medije u Beogradu sa premijerkom Srbije Anom Brnabić nakon njihovog sastanka odgovarajući na novinarska pitanja rekla da je sramota Evropske unije veća jer je upravo Unija pokrenula taj proces izlazeći u susret potrebama na koje su tada ukazali, a najviše deficitima koje su identifikovali u okviru pravosudnog sistema. Kako to često biva, dakle krene se sa puno energije, sa puno priča, završi se negdje u ćorsu, kako već godinama ne funkcioniše strukturalni dijalog i već godinama mi nismo jasno pozicionirali sve one teme, niti se odredili prema temama koje su bile presudne da pokrenemo jedan takav proces. A vi ćete se sjetiti da je tu bilo takve stvari i po pitanju definisanja određenih nadležnosti, reformi koje mora da prođe pravosudni sistem. Imali smo i konkretnih pitanja koje su odnosile na strategiju, dakle, za ratne zločine, mnoge druge dakle, stvari koje su tamo jasno navedene. Sve ove mjesece imali smo priliku da slušamo nepotrebne blokade kada je u pitanju formiranje novog savjeta ministara koje dolaze iz političkog Sarajeva, prevashodno od SDA, izjavila je predsjednica Srpske Željka Cvijanović. Ovo nepotrebno mrcvarenje koje mi gledamo u Bosni i Hercegovini da su totalne besmislice da se uslovljava bilo kojim pitanjem ili stvarima formiranje vlasti u kojoj apsolutno možete da dođete do formirane vlasti, da se ona izvede na onaj način kako je prirodno u Bosni i Hercegovini ili tako jednoj složenoj državi kakva je BiH, u kojoj imate jasno definisane pobjednike u sva tri konstitutivna naroda i sasvim jasno, uz jasnu političku matematiku možete da dođete do formiranja vlasti. Najnovije izjave predstavnika SDS-a da su spremni da učestvuju u većini za formiranje novog savjeta ministara Cvijanovićeva komentariše kao spremnosti stranke da sa strankom SDA aktivira planove za približavanje BiH NATO. Da je u kontekstu kombinatorike za novi savjet ministara dobro što je Narodna skupština Republike Srpske usvojila rezoluciju o vojnoj neutralnosti, smatra predsjednik te institucije Nedeljko Čubrilović. Po njegovom mišljenju, približavanje BiH NATO je izmišljen uslov za formiranje vlasti, a uslovljavanja i blokade ne štete samo Republici Srpskoj, već i ostalima u BiH. To nije sreća ni za one koji to koče. Mala grupa ljudi ne dozvoljava da se vlast konstituiše onako kako to definiše izborni zakon. Volja građana se mora poštovati i biti iskazana kroz formiranje vlasti. Mogućnost da nova vlast bude formirana bez SNSD-a koji je dobio najveći broj glasova birača, član predsjedništva te stranke Staša Košarac tumači kao upliv dijela međunarodne zajednice. Oni su strateški planiri, kaže Košarac, a za izvođače radova smatra predsjednike SDS-a i SDA Mirka Šarovića i Bakira Izetbegovića.